Udruženje za cerebralnu i dečiju paralizu Požege očekuje da dobije 3 licence i to za dnevni boravak, pomoć u kući i personalnu asistenciju. Ipak u tom udruženju kažu da nemaju dovoljno novčanih sredstava, zbog čega je i dobijanje licence neizvesno. Usluge su skupe. Mi smo malo udruženje, radimo preko projekata, znači nemamo nikakve druge. Imamo neke male donacije od prijatelja, kao što je prošle godine, recimo, naš ko ovde prijatelj iz Požege donirao pare i kupili smo, recimo, deci ove igračke, ove za napolje, uradili ogradu da nam ipak to bude bezbedno. U udruženju ističu da se finansiraju preko projekata za koje apliciraju u resornom ministarstvu i kod lokalne samouprave. Navode i da su im neophodni defektolozi, fizioterapeuti, medicinske sestre, vozač. Jedan broj korisnika ustanove za dnevni boravak dece, mladih i odraslih sa smetnjama u razvoju Zračak i ove godine deo vremena provodi na gradskim bazenima. U pratnji svojih vaspitača, korisnici Zračka na bazene dolaze svakodnevno i to u vremenu od 9 do 10:30. U ustanovi kažu da osim plivanja i opuštanja, boravak na bazenima ima još jednu lepu stranu, a to je socijalizacija korisnika Zračka. Pored infopulta i suvenirnice, u novim prostorijama turističke organizacije Gornji Milanovac od sada će se nalaziti i kutak za radove dece ometene u razvoju. Članovi udruženja roditelja dece ometene u razvoju u jednom delu suvenirnice izlagaće svoje radove, a celokupan prihod od prodaje tih radova ići će udruženju. To je jedna saradnja koja traje duži niz godina. Mi smo inače u saradnji sa Udruženjem roditelja dece ometene u razvoju prilikom svake manifestacije gde je bilo zgode da možemo da uključimo i njihove aktivnosti, mi smo to radili. Sada kad smo konačno dobili ovaj naš prostor, jednostavno takva ideja se nametnula, to je naša saradnja koja već godinama se ostvaruje na određeni način. Sad je samo i prilika da to definišemo u našim uslovima i ovako kroz naš rad. Za učesnike međuopštinskih omladinskih sportskih igara koje su nedavno održane u Pljevljima, opština Priboj organizovala je prijem i uručila prigodne novčane nagrade osvajačima medalja, a među njima su i osobe sa invaliditetom. Priboj je na 54. igrama zauzeo 3. mesto u generalnom plasmanu, osvojivši 13 medalja i pehar najkompletnije ekipe. Na para-mosi igrama Pribojci su osvojili 3 medalje, a za najuspešnijeg sportistu igara proglašen je pribojski atletičar Stjepan Bojanić sa 3 zlatne i 1 bronzanom medaljom. Naredne 55. igre biće održane u Priboju.